Ja,
moraš malo agilnije kartu. Priđi, priđi, uzmi lov. Nemoj kod Rijeko, samo čekaj. Opa, ovo je preko kola. Thank you.
Ajmo plavi, mazate mi još! Thank you.
Izaći smo! Ovdje nema bodeva. Bodeva. Thank you.
Izaći! Thank you.
Thank you.
Kela, nemoj slučajno biti. Kako je sudija, ne smije ti niko ništa reći. Yeah.
Come on, man,
Thank you.
Daru, aj. Čekaj. Posta! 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 Posta!